Po peti put na Tari je održan tribalion trka sa preprekama, ovaj put pod nazivom Osjeti slobodu. Kod hotela Beli Bor okupilo se preko 1700 takmičara i par hiljada posetilaca koji su bodrili učesnike da savladaju brojne prepreke. To je jedna ideja da se ljudi približe planini, da se približe šumi na jedan poseban način, za koji bi mnogi rekli da je pomalo surov, možda i pretjerano težak, ali verujte, kogod učestvuje na ovoj našoj trci zavoli i ponovo se vraća. Najteže mi je bilo kad sam morao da se podvučem pod vodu. Ledena je bila, ali imala je prepreka kada moraš da zaravniš i da se svučeš, što je bilo onako najzanimljivije i najteže, pošto sam vruć, voda hladna bila je. Džakovi su bili najteži. Ima dugo da se ide, teški su i uzbrdo. A zato nizbrdo noge radi. Pa ovo je neka vrsta izazova, da se potvrdi sad do sadašnji rad. Mora se trenira, mora se sprema za ovo, bar 2-3 mjeseca najmanje. Trčanje i crossfit je najbolje, mislim, ovo. Za ovo. Ovo je jedan od najvećih godišnjih događaja ovog tipa u Srbiji, tako da čast mi je što sam deo ove trke. Narod daje punu podršku da se zajedno takmičimo, ovo je trka solidarnosti. Jedni drugima ćemo pomagati, 23 km prepreka, pa čitav život se takmičim, pripremam i takmičim. Ja sam jakanje konja, fudbal, tenis, toni, tenis. Trčao sam 3,5 maratona, jedan maraton, ali ovo prvi put idem uz prepreke. Tribalion je obuhvatio trke na 12 i 23,5 km, green i challenge, a učesnici su bili podeljeni u nekoliko grupa. Sudije su bili kadeti Vojne akademije, a ovu manifestaciju podržava i opština Bajina Bašta. Svakako da je značajno za Bajinu Baštu, pre svega za turizam, jer svi ti mladi ljudi će sutra doći sa svojim normalno najbližim. Ono što jeste važno da su organizatori već rekli da će u septembru mjesecu ponoviti ovakvu manifestaciju samo na drugoj destinaciji, mjesnoj zajednici Perućac. Opština normalno da stoji iza ovog projekta, također ćemo još više se uključiti samim tim da napravimo i širu priču, da možemo pored ovoga da napravimo i koncerte. U subotu je odigrana i utakmica 25. kola prvenstva Zapadno-Moravske zone. Sloga na svom terenu nije uspjela da izbori pobedu i osigura prvo mjesto na tabeli. Igrala je nerešeno 0-0 sa pribojskim FAP-om. Bajnobaštani nisu iskoristili ni igrača više ni penal u 65. minutu koji je dosuđen posle obaranja Živkovića u kaznenom prostoru gostiju. Ilić je bio neuspešan pošto je golman FAP-a Kojadinović odlično zaustavio njegov šut. Žal za propuštenom prilikom tim je veći što je Sevojno pobedilo Jedinstvo puteve glavnog konkurenta Sloge sa 1-0. Fudbaleri FAP-a zadovoljniji su bodom, a sa dosta motiva ušli su u meč. Mi smo došli sa željom da pokažemo da zaslužujemo sami vrh tabele i momci su maksimalno dali sebe na terenu, kao što vidite, s igrača manje. Svaki put se tolika žrtvovanje i borba uvijek nagradi. Moram da kažem, svaka čast mojim momcima na osvojenom bodu. I igramo malo toplo hladno, ali opet pokušat ćemo u zadnjih pa kola da izvučemo maksimum od ove djece, da oni se motivišu, nađu razloga da sebe pokažu u prvom timu i da sljedeće godine budemo još konkurentni i još bolji. Pored Jedinstva, neočekivano je kiksnula i Sloboda u Čačku, koja je izgubila od Parmenca sa 2-1. U narednom kolu igra se derbi sezone u Užicu, gdje Jedinstvo putevi dočekuje Slogu, koja sada ima 4 boda više od njih. Utakmica je na programu u nedjelju 16. maja od 11 sati uz direktan prenos na televiziji 5. U 22. kolu okružne lige Višesava je pobedila Kotroman sa 2-1, a Perućac je izgubio od Jedinstva iz Kalenića sa 3-2. U narednom kolu treće plasirana Višesava igra derbi sa drugoplasiranom Čajetinom.